Pripadnici ministarstva unutrašnjih poslova u Valjevu intenzivnim i operativnim radom rasvetlili su sedam teških krađa i uhapsili NV rođenog 2001. godine iz Osečine. Zbog postojanja osnova sumnja da je izvršio ova krivična dela. On se tereti da je u toku juna i jula na području grada Valjeva provalio u ugostiteljski objekat dve menjačnice od kojih je jednu obio dva puta i kuću iz kojih je ukrao novac i garderobu, kao i da je iz samouslužne perionice iz automata dva puta ukrao veću količinu žetona. Na ovaj način je, kako se sumnja, vlasnik je oštetio za oko 150.000 dinara. Veći deo ukradenih predmeta je pronađen kod osumnjičenog i bit će vraćen vlasnicima. Po nalogu osnovnog javnog tužilaštva u Valjevu, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova i on će uz krivičnu prijavu biti priveden tužiocu.